Izvolite. Gospođo predsjednice, prije svega dozvolite da vam zahvalim na srdačnoj dobrodošlici kao i na veoma sadržajnom razgovoru. Sa velikim poštovanjem u Crnoj Gori se odnosimo prema okolnosti na koju ste vi podsjetili, da je Republika Estonija bila prva zemlja sa kojom je Crna Gora nakon obnove nezavisnosti uspostavila diplomatske odnose, ali i ne zaboravljamo da je Republika Estonija bila prva država koja je ratifikovala sporazum Crne Gore o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom. Veoma smo zahvalni za razumijevanje koje Estonija pokazuje u odnosu ne samo na evropske i evroatlantske aspiracije Crne Gore, nego regiona Zapadnog Balkana u cjelini. Zahvaljujući između ostalog i toj podršci, Zapadni Balkan je danas bliže evropskom sistemu vrijednosti nego što je bilo kada u svojoj istoriji. Kada tome dodamo i vrlo ohrabrujuće najave nove Evropske komisije i briselskih institucija, onda moram kazati da imamo razloga za optimizam kada je u pitanju unapređenje stabilnosti, ekonomskog i demokratskog prosperiteta Zapadnog Balkana. Kada su u pitanju naši bilateralni odnosi u Crnoj Gori, ih mi kvalifikujemo kao prijateljske odnose, a našu međudržavnu saradnju kao veoma uzornu. Naša dosadašnja saradnja je, rekao bih, logično bila fokusirana na politička pitanja, na vanjsku politiku, odbranu i bezbjednost. Estonija nam je veoma pomogla kroz otvaranje mogućnosti za doškolovanje našeg oficirskog kadra na Baltičkom odbranbenom koleđu i na taj način pomogla snaženju naših kapaciteta za ostvaranje članstva u NATO i za realizaciju odgovornih zadataka koje smo kao nova članica alijanse preuzeli. Siguran sam da ćemo u ovoj oblasti nastaviti da unapređujemo saradnju kroz implementaciju već potpisanog memoranduma o pristupanju Crne Gore NATO centru izvrsnosti za sajber bezbjednost u Talinu. Također želim da zahvalim gospođi predsjednici na inicijativama koje smo čuli vezano za druge oblasti saradnje. Prije svega u oblasti ekonomije, gdje već imamo neke programe na kojima sarađujemo, kao što je recimo program izgradnje platforme za sistem elektronskog licenciranja, ali kao što je gospođa predsjednica kazala, veliku šansu vidimo za unapređenje saradnje u nekim važnim djelatnostima, posebno važnim za Crnu Goru, kao što je turizam. Za nas je jednako inspirativno i estonsko iskustvo u razvoju poljoprivrede i primjeni IT tehnologije u toj oblasti. Također, i za nas je, kao i za mnoge druge u svijetu, veoma inspirativno ono što je iskustvo Estonije u razvoju IT. Obzirom da je Crna Gora definisala strateški dokument oko digitalne transformacije društva, naša saradnja u toj oblasti i transfer ekspertiza iz Estonije u Crnu Goru će biti od velike koristi. I napokon, oblast vladavine prava je ključni izazov za sve balkanske države koje imaju aspiraciju da postanu članice Evropske unije. Dostignuća koje Estonija ima na tom planu će također biti od velike koristi i Crnoj Gori, vjerujemo i našim susjedima, u lakšem savladavanju budućih izazova i stvaranju pretpostavki za dogledno članstvo u Evropskoj uniji. Finalno, uz ponovljenu zahvalnost, želim da kažem da bi nam bilo veliko zadovoljstvo da gospođu predsjednicu ugostimo u Crnoj Gori i da na taj način nastavimo već ranije uspostavljenu praksu političkog kontakta na najvišem političkom nivou.